Fondacija Mula Sadra u Bosni i Hercegovini je naučno-istraživačka i kulturna institucija osnovana 2003. godine. U najvažnije djelatnosti fondacije ubrajaju se izdavaštvo, naučni skupovi, studijska putovanja i medijsko prisustvo. Jedna od glavnih djelatnosti Fondacije Mula Sadra u Bosni i Hercegovini svakako je izdavaštvo. Iako živimo u novo doba kada se mnogo manje pažnje posvećuje knjizi, mi zapravo nastojimo, trudimo se da izdavaštvo, objavljivanje knjiga, budući da smo mi civilizacija knjige ipak prije svega, dakle mi se trudimo da izdavaštvo ostane u samom vrhu, odnosno baš na samom vrhu prioriteta Fondacije Mula Sadra. Fondacija je objavila više od 100 svezaka knjiga, među kojima su i neka kapitalna djela najvećih i najznačajnijih muslimanskih mislilaca, poput Mula Sadre, Alameta Batabaija, Murteze Motaharija, imama Homeinija, Mizbaha Jazdija te drugih značajnih autora, uključujući i osnivača fondacije Akbara Ejdija. Djela su uglavnom prevedena sa perzijskog i arapskog jezika. U 15 godina postojanja Fondacije Mula Sadra u Bosni i Hercegovini nastojali smo da naše izdavaštvo podignemo na što viši nivo. Trudili smo se da svakom narednom godinom naše knjige budu sve bolje i bolje. I na kraju možemo kazati da smo i u akademskoj zajednici prepoznati kao jedan veoma ozbiljan izdavač. Još jedan pokazatelj toga jesu i brojne nagrade na raznim bosansko-hercegovačkim i međunarodnim sajmovima knjiga koje smo kao fondacija osvajali. Za 15 godina postojanja, fondacija je organizirala veliki broj različitih naučnih skupova, seminara, tribina, okruglih stolova, od višednevnih međunarodnih do onih koji se održavaju redovno u zgradi fondacije. Neki od važnijih jesu Međunarodni naučni skup Ahmed Sudi Bošnjak, život i djelo, održan u martu 2018. godine i znanstveni simpoziji Migracije stanovništva, fenomen izbjeglištva, održan u novembru 2016. godine. Oba uz učešće više od 15 istaknutih intelektualaca. Niz ovakvih projekata organizira se u saradnji i suorganizaciji sa Islamskom zajednicom u Bosni i Hercegovini. Jedan od novih projekata Fondacije Mula Sadra u Bosni i Hercegovini, a koji se priređuje u saradnji i suorganizaciji sa Islamskom zajednicom u Bosni i Hercegovini, odnosno sa Gazi Husrev Begovom bibliotekom, jeste i nastojanje da se prisjeti na neke važne ličnosti iz historije Bosne i Hercegovine, naravno prije svega na naučne i intelektualne ličnosti. Na tom tragu je organiziran i skup o Ahmedu Sudiju Bošnjaku, znamenitom ovdašnjem misliocu, a plan je i da se i u narednim godinama, barem jednom godišnje, održi po jedan skup u kojem će se prisjećati nekih značajnih ličnosti i koje će se na taj način očuvati od zaborava. Realiziran je niz putovanja skupina imama, profesora, intelektualaca, studenata u Iran radi studijskog boravka, radi prisustvovanja predavanjima ili kursevima u Islamsku Republiku Iran. U okviru tih putovanja priređuju se i obilasci značajnih vjerskih i turističkih mjesta kojima obiluje Iran. Nastojeći da u prezentiranju jedinstvenih sadržaja koje nudi dođe do što većeg broja ljudi, fondacija povremeno, najčešće u mjesecu Ramazanu, ima televizijske emisije, poput gostovanja profesora dr. Akbara Ejdija na TV Hayatu. A prateći trendove i nastojeći da zadovolji sve zainteresirane, posebno mlađu publiku, prisutna je i na internetu i društvenim mrežama, i to na web stranici mulasadra.ba, Facebooku, Instagramu, Twitteru, YouTubeu.